Još brže i još jeftinije surfanje uz kablovski internet TX TV. Od 4. marta povećanje brzine interneta i do 4 puta uz nove niže cijene. Odaberite brzinu u skladu sa svojim potrebama od 1, 4, 8 ili 16 megabita po cijenama od 15 do 45 konvertibilnih maraka. Za dodatne informacije pozovite 302-333. TX TV, vaša kablovska televizija. U emisiji Crno i bijelo donosimo: pronađen kilogram kokaina, uhapšene 4 osobe iz Banovića. Vlada Tuzlanskog kantona usvojila nacrt budžeta Tuzlanskog kantona. Koje su nadležnosti prinudnih upravitelja? Aflatoksin i u alpskom mlijeku. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Konzervirani polopileći proizvodi su spoj prefinjenog okusa, pažljivo biranih sastojaka, originalne recepture u jedinstvenoj i prepoznatljivoj ambalaži. Pileći narezak, pileći ragu i kokošja pašteta, neka upotpune vašu trpezu. Polo, zalogaj koji se pamti. Želim vam dobroveče. Nekoliko osoba iz Banovića uhapšeno je sinoć na graničnom prijelazu Orašje nakon što su pripadnici policije kod istih pronašli veliku količinu kokaina, ali i druga narkotička sredstva. Pretres je izvršen i u stambenim objektima koje koriste osumnjičeni u općini Banovići. Policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu su u koordiniranoj akciji u kojoj su učestvovali i pripadnici granične policije Bosne i Hercegovine kao i Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. U noći sa 16. na 17. februar na graničnom prijelazu Orašje uhapsili 4 osobe i oduzeli 1 kilogram opojne droge kokain. Osobe lišene slobode, inicijala M, rođen 86, O, rođen 77, R, rođen 89, te MM, rođen 79, koji je operativnim radom identificiran kao jedan od organizatora organizirane skupine koja se bavila nedozvoljenom trgovinom opojnim sredstvima. Nakon kriminalističke obrade, u prostorijama agencije uz izvještaj o postojanju sumnje o počinjenju krivičnog djela, ove osobe su predate nadalje postupanje tužilaštvu i sudu Bosne i Hercegovine. Opojna droga kokain u praškastom obliku pronađena je u putničkom motornom vozilu marke Fiat njemačkih registarskih oznaka kojim je Ema, rođena 86. u noći između 16. i 17. pokušao ući u Bosnu i Hercegovinu preko graničnog prijelaza Orašje. Kokain je bio podijeljen u 8 paketića i sakriven u naslonjaču zadnjih sjedišta pomenutog vozila. U navedenom vozilu ispod zaštitne PVC plastike brisača pronađene su i 4 bočice sa natpisom Matinol, u kojima se nalazilo oko 525 grama tečne materije za koju se pretpostavlja da je narkotičko sredstvo. Policijski službenici Sipe na području Banovića pretražili su i 4 stambena objekta koja su koristile osobe lišene slobode, te još 3 automobila također sa inostranim tablicama. Idemo sa ostalim sadržajima. Ministri u vladi Tuzlanskog kantona utvrdili su nacrt budžeta za ovu godinu koji iznosi oko 361 milion konvertibilnih maraka, te je primjetno povećanje za 2,8 miliona konvertibilnih maraka u odnosu na prošlogodišnji. Pored toga usvojili su i financijski plan Zavoda zdravstvenog osiguranja kojim je predviđeno veće ulaganje u Univerzitetski klinički centar Tuzla. Ono što raduje je i činjenica da ćemo i u ovoj godini imati besplatne lijekove koji su na esencijalnoj listi, te da neće doći do bilo kakvih obustava u isplatama. Kao i prošle godine, ni ove nećemo imati velikih ulaganja u razvoj pojedinih firmi te privrede u našem kantonu. Budžet je kao i obično potrošački,
te će se podmiriti potrebe budžetskih korisnika, dok će se samo mali dio iskoristiti za stambeno zbrinjavanje mladih, boračke kategorije te za poljoprivrednike i isplatu poticaja. Od toga znači se 292 miliona 884 hiljade odnosi na budžetska sredstva, dok iz dijela vlastitih prihoda to je iznos od 68 miliona i 97 hiljada. I mislim da je vrlo značajan podatak da oko 45% budžetskih sredstava u stvari ide na finansiranje obrazovanja. Materijalni troškovi su prema riječima Bjedićke svedeni na minimum, a ono što je novina je da je vlada predvidjela nova za školovanje policijskih kadrova u iznosu od oko 400.000 konvertibilnih maraka, te preko milion konvertibilnih maraka za nabavku opreme za policijske službenike. Izdvajanja za boračke kategorije su ostala na prošlogodišnjem nivou, kao i za poljoprivredu, dok su primjetna povećanja kada je u pitanju ulaganje u razvoj malih i srednjih preduzeća. Najviše sredstava, kao i do sada, ide za obrazovanje, gdje je zaposleno oko 6.800 osoba, policiju 1920, pravosuđe 550 osoba itd. Ministri u vladi Tuzlanskog kantona su danas podržali finansijski plan za Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona. Finansijski plan zavoda, koji će za 2013. godinu iznositi 202 miliona 409 hiljada 685 konvertibilnih maraka, što je u stvari 1,08% povećanje u odnosu na finansijski plan za 2012. godinu. Idemo na drugačiji način ugovaranja konstativno specijalističke van bolničke djelatnosti, pa svi oni domovi zdravlja koji nemaju, znači, svoje konsultante, specijaliste, oni će imati konstativno specijalističku djelatnost ugovorenu sa Univerzitetsko-kliničkim centrom Tuzla. To će značiti veći priliv sredstava za ovu instituciju, no to nije sve. Ove godine će se tražiti sredstva kako bi se poboljšao transplant program u ovoj ustanovi, te kako bi se više približilo pacijentima koji godinama čekaju na ove usluge. Uporedo, Ministarstvo zdravstva zajedno sa Zavodom će napraviti plan kontrole domova zdravlja kada je u pitanju propisivanje recepata sa lijekovima sa esencijalne liste koji idu na teret ove institucije. Planom su napravljene i uštede kada su u pitanju apotekarske usluge. Planirana je ušteda od oko 500.000 konvertibilnih maraka. Nakon svih usaglašavanja vezano za nacrt budžeta te finansijski plan, svoj konačni stav daće poslanici u Skupštini Tuzlanskog kantona koji bi trebali zasjedati krajem ovog mjeseca. Nakon Dukatovog i Vindijinog mlijeka, aflatoksin je pronađen i u alpskom mlijeku Ljubljanske mljekare. Kako je obavijestila inspekcija Zapadnohercegovačkog kantona, u pitanju je litarsko alpsko mlijeko omega 3 sa 1,6% mliječne masti. Etažni vlasnici kolektivnih stambenih objekata sa područja općine Tuzla imali su mogućnost da do 31. januara izaberu novog upravitelja, ukoliko su njihovi dosadašnji upravitelji izgubili licencu za rad. Tamo gdje upravitelji nisu odabrani, dodijeljeni su prinudni, čije su aktivnosti ograničene. Sa 1. februarom uposlenici službe za stambene poslove općine Tuzla krenuli su sa aktivnostima angažovanja prinudnih upravitelja koji imaju certifikat za obavljanje tih djelatnosti, a to su BAM Invest Trade, Bosnalift, Teh Commerce i Vodoins. Pomenutim upraviteljima se ravnomjerno raspoređuje broj stambenih objekata po svim mjesnim zajednicama po rješenju službe za stambene poslove općine Tuzla. Prinudnu upravu je uvela služba za stambene poslove i povratak svojim rješenjem za sve one, dakle, ulaze koji nisu zaključili ugovore sa upraviteljima i trajaće za svo ono vrijeme dok etažni vlasnici ne izaberu, dakle, jednog od upravitelja. Kada izaberu jednog od upravitelja, nama će dostaviti ugovor i zahtjev za ukidanje prinudne uprave i mi ćemo donijeti rješenje o ukidanju prinudne uprave. Važno je napomenuti da za vrijeme trajanja prinudne uprave, prinudni upravitelji ne obavljaju redovno sve poslove, kao što je to slučaj kada imaju potpisan ugovor sa etažnim vlasnicima. Njihova je obaveza da vrše naplatu naknadi, da osiguraju zgradu, da obezbijede čišćenje objekta i eventualno otklanjanje hitnih, da tako kažem, intervencija u slučaju havarije na instalacijama u zgradi. Za sve ostale radove, upravitelji ne obavljaju te poslove.
Upravo iz ovih razloga etažnim vlasnicima se savjetuje odabir upravitelja i potpisivanje ugovora. Početkom ove godine i zbog činjenice da su pojedini upravitelji izgubili licencu, građani se pitaju da li trebaju nastaviti sa plaćanjem računa, odnosno šta je sa onim građanima koji su platili račun za decembar 2012. godine starom upravitelju. Ukoliko su uplatili novac, primjera radi Amosu, Tomcatu ili direkciji, imaju pravo da traže povrat tog novca, a ukoliko nisu platili za decembar 2012. godine, predlažemo da uplate novo izabranom upravitelju, jer svejedno novo izabrani upravitelj sa ranijim upraviteljem zaključuje, da tako kažem, zapisnik, potpisuje zapisnik o primopredaji zgrade i tada će se ustanoviti tačno financijsko stanje za svakog pojedinog etažnog vlasnika. Dug će pratiti etažnog vlasnika, to jest ako je nešto dugovao starom upravitelju, dug se prenosi na novog. Naknada je zakonska obaveza i svako neplaćanje smatrat će se kršenjem zakona. Radnici Livnice Čelika prekinuli su danas štrajk glađu u koji su stupili, podsjećamo, zbog nezadovoljstva postojećim stanjem u kojem se nalaze. Nakon što je postignut sporazum, napustili su krug fabrike, a očekuje se da s radom počnu već sutra. Crijevne infekcije jedan su od glavnih javnozdravstvenih problema širom svijeta. Smatra se da 20% ukupnih zaraznih bolesti u svijetu otpada na akutne crijevne infekcije. Većina oboljelih se bez posljedica oporavi za nekoliko dana. Ipak ozbiljni problem može da nastane ako dođe do dehidracije organizma kada je neophodna i hospitalizacija. Akutne crijevne infekcije su infektivne bolesti digestivnog trakta koje se karakterišu povećanim brojem stolica više od 3 dnevno, kao i povećanom likvidnošću stolica, a mogu biti praćene povraćanjem i povišenom temperaturom. Ako bolest traje duže, neliječena, dovodi do dehidratacije, to jest do gubitka tečnosti i do gubitka elektrolita, koji su vrlo bitni za naše zdravlje. Crijevne viroze mogu biti naročito opasne kod male djece i dojenčadi, zato ih je važno prepoznati na vrijeme. Potrebno je obratiti se ljekaru već kod uočavanja prvih simptoma. Prepoznat ćemo je tako što ćemo vidjeti da su sluznice suhe, znači usnice, usna duplja je suha, oči su uvučene zbog tog gubitka tečnosti. Dijete koje je dehidriralo obično je malaksalo, slabije mokri i plače tiho i bolno. Glavna terapija i prva pomoć je infuzija koja nadoknađuje vodu i izgubljene elektrolite. Za oporavak pacijenta važna je ishrana. Sve vrijeme trebalo bi da jedu dijetalnu hranu kao što su tost, hljeb, mrkva, jer je bogata kalijum koji se kod stomačnih viroza brzo gubi iz organizma. Riža kuhana u slanoj vodi i lagana supa bez masnoća. Zajednička izložba dva mlada likovna umjetnika Alme Krašić-Mašić i Damira Mumbašića pod nazivom Novi poredak otvorena je proteklog vikenda u Bosanskom kulturnom centru u Tuzli. Ovom izložbom se želi prije svega prikazati saradnja koja postoji među slikarima i galerijama, bez obzira na teško stanje u kojem se nalazi kultura u našoj zemlji. Ovo dvoje mladih umjetnika zajedničkom izložbom prikazuju da umjetnost nema nikakvih barijera ni selekcija, jer umjetnost nema granica. Kada je u pitanju tehnika, za svoja djela koriste akrilne boje, a inspiracija im dolazi uglavnom u toku rada. Alma Krašić-Mašić u svoje slike unosi znak osjećajnosti ličnog doživljaja svijeta i tragove svog života u njemu. Veće monokolorističke površine koje možemo vidjeti na njenim slikama pretvaraju se u izdijeljen, usitnjen i obojen asocijativni prostor u kome se pojavljuju i figuralni akcenti. Izložba nije tematskog karaktera, nego više ono eto da predstavimo dva dijela Bosne na svoj način. Damir Mumbašić podlozi prilazi otvoreno. Promišljanje počinje kombinacijom slučajnosti i osluškivanja intimnog stanja. Ovaj autor nakon nekoliko godina bavljenja likovnim izražavanjem pozicionira se u vremenu, jer umjetnost se uvijek mora vraćati intimnom izražavanju i doživljaju. Ja mislim da sam taj naziv ima dosta, znači svega toga iza.
može ga, znači publika može protumačiti taj naziv izložbe na svoj način. Biti umjetnik u Bosni i Hercegovini nije lako, kaže Mumbašić i dodaje da se taj studij baš i ne vrednuje kako je to nekada bilo u bivšoj Jugoslaviji. Mumbašić se ljubiteljima umjetnosti predstavlja sa 16 slika koje su urađene uglavnom u posljednja dva mjeseca. Ovo je treća po redu izložba u Bosansko-kulturnom centru u Tuzli i bez obzira na tešku ekonomsku situaciju, kulturne manifestacije se i dalje održavaju. Drago mi je da evo mi osim, da tako kažem, ovih već dobro izgrađenih i prepoznatljivih autora dajemo prostor i novim ljudima, novim umjetnicima i koji na neki način prave svoj novi poredak i mislim da imaju sasvim jedne novi pristup umjetnosti. Ova zanimljiva izložba može se pogledati u foajeu Bosanskog kulturnog centra do 1. marta. Golf meč u okviru Australian Opena u Canberri za žene prekinut je nakon ulaska kengura na teren. Za kraj, zanimljivost. Redakcija etrtvslon.ba naša je e-mail adresa na koju se možete javiti ukoliko imate temu ili sugestiju. Preporučujemo i naš web portal kao i stranicu teleteksta. Bilo bi to sve što smo vam pripremili za večeras. Hvala vam za pažnju.